Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik OSM televizije. Na početku pregled najvažnijih vijesti. U Banja Luci je održan sastanak delegacija SNSD-a i HDZ-a BiH. Nema izborne reforme u BiH bez usaglašenog stava u izboru članstva predsjedništva BiH zaključeno na sastanku. Sutra izricanje presude generalu Mladiću. Hag nije mjesto pravde, poručio Dodik. Haški sud nije ispunio svoju ulogu, naveo Savčić. U Bijeljini danas obilježena 21 godina od ubistva nekadašnje komandanta Garde Panteri Ljubiše Savića Mauzera. Nalogodavci i organizatori ubistva nikada nisu procesuirani. U Republici Srpskoj virus korona potvrđen kod još 8 osoba, 6 smrtnih slučajeva. U istočnom Sarajevu nisu registrovani novi slučajevi zaraze. Svadbe i druge svečanosti održavati na otvorenom kad god je to moguće, preporučio Institut za javno zdravstvo Srpske. Vrijeme sutra, sunčano. SNSD i HDZ BiH saglasni su da ne treba očekivati bilo kakvu reformu izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini ukoliko se ne usaglase izbor članova predsjedništva BiH. Poručeno je nakon sastanka delegacija SNSD-a i HDZ-a BiH koji je održan danas u Banja Luci. Sastanak su predvodili lideri te dvije stranke Milorad Dodik i Dragan Čović. Lider SNSD-a Milorad Dodik nakon sastanka delegacija SNSD-a i HDZ-a BiH istakao je da reforma izbornog zakonodavstva treba da potvrdi i činjenicu da nema instituta vanrednih izbora, te da su obje stranke protiv spajanja opštih i lokalnih izbora. Dodik je istakao da su i SNSD i HDZ BiH saglasni da ne treba očekivati bilo kakvu reformu izbornog zakonodavstva u BiH ukoliko se ne usaglasi izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ključno pitanje o čemu smo danas razgovarali jeste pitanje ukupne izborne reforme koja je započeta još davno, koja se traje preko 10 godina vezano za ta famoznu priču sa Idić Finci i u tom pogledu smo se usuglašavali, smatramo da ne treba očekivati da će se desiti bilo kakva reforma izbornog zakonodavstva ukoliko ne dođe do usuglašene reforme za izbor za članove predsjedništva, prije svega u federaciji i za dom naroda na način kako je to se očekuje da učini. Bazičan princip vezano za izborno zakonodavstvo jeste da se mora mehanizmom izbora obezbediti, a postoje mehanizmi, o njima će pričati i Dragan, da se mora obezbediti da konstitutivni narodi nedvosmisleno biraju svoje političke predstavnike u organima na različitim nivoima, prije svega na nivou Bosne i Hercegovine. Dodik je napomenuo da su ove stranke saglasne da treba zatvoriti kancelariju visokog predstavnika i obezbijediti da Ustavni sud Bosne i Hercegovine ima samo domaće sudije, te da nisu sporna ni pitanja u vezi sa evropskim integracijama. Dodik je naglasio da SNSD i HDZ BiH dobro sarađuju, iako po nekim pitanjima imaju potpuno različite stavove, kao što je ulazak BiH u NATO. Kada je riječ o saradnji na nivou Republike Srpske, Dodik je rekao da je ona dobra, kao i da se razmatra saradnja za izbore iduće godine. Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović rekao je da su politički odnosi u Bosni i Hercegovini složeni, te da je neophodno jačati saradnju SNSD-a i HDZ-a BiH na parlamentarnom nivou, ali i u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Da imamo jedno usuglašeni stav, tako da sve ono što se dogovorimo da brzo može proći vijeće, ministar i parlamentarne procedure. Naravno, dotekli smo se i puno drugih stvari, rezultate proteklih izbora, evo dopunući ono što je ovdje bilo malo propušteno, Središnje izborno povjerenstvo, zajednički je stav da je to nelegitimno, apsolutno povjerenstvo i da ono jednostavno ne može održavati uopće potrebe izbornih procesa u Bosni i Hercegovini, ostalo to smo najbolje vidjeli kroz lokalne izbore, pa i način kako su tu ljudi izabrani i to smo jasno kazali javno, evo to sam namjerno ovako svjesno još dodao, da naznačim koliko nam je to bitno ako želimo praviti iskorak u izbornom zakonodavstvu, izvan znači ove dvije teme Doma naroda i predsjedništva, mi ćemo morati neke stvari usuglasiti, jedna od njih je da mandati pripadaju strankama. Kada je riječ o visokom predstavniku, Čović smatra da Bosna i Hercegovina ne može ići ka kandidatskom statusu, što je osnovni cilj ove godine, te pripremiti BiH za reformske procese, a istovremeno imati određen oblik protektorata. Očekujem da novi visoki predstavnik Kristijan Schmidt napravi tu tranziciju našeg prelaska u kandidatski status i da se OHR rasformira, rekao je Čović.
Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske na današnjoj sjednici zakazao je za 22. juni sjednicu parlamenta, na kojoj će na inicijativu kluba poslanika SNSD-a biti razmatran nacrt zakona o porijeklu imovine i posebnom porezu na imovinu. Predsjednik parlamenta Srpske Nedeljko Čubrilović naveo je da će između ostalog biti razmatran i prijedlog zakona o studentskom standardu, kao i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o upravljanju otpada. Samo da kažem da je riječ o prijedlozima zakona sljedećim. Prijedlog zakona o izmjeni dopune zakona o upravljanju otpadom po hitnom postupku, prijedlog zakona o strateškom planiranju i upravljanju razvojem u Republici Srpskoj, prijedlog zakona o studentskom standardu, prijedlog zakona o izmjeni dopune zakona o studentskom organizovanju, prijedlog zakona o izmjeni dopune zakona o stočarstvu. I imamo nacrte zakona o utvrđivanju porijekla imovine i posebnom porezu na imovinu. To je prijedlog kluba poslanika SNSD-a. Imamo nacrt zakona o društvenom preduzetništvu Republike Srpske. Imamo nacrt zakona o izmjeni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, prijedlog narodnog poslanika Perice Bundala. Imamo nacrt zakona o izmjeni zakona o sjemenu poljoprivrednog bilja. To bi bili nacrti zakona, a što se tiče izvještaja, imamo konsolidovani izvještaj o izvršenju budžeta Republike Srpske za period 1.1.–31.12.2020. godine. Zatim izvještaj o radu i financijski izvještaj za 2020. godinu Komisije za koncesije Republike Srpske i izvještaj o radu i izvršenju rebalansa financijskog plana budžeta i Fond solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu. Žalbeno vijeće mehanizma za krivične sudove u Hagu sutra će izreći dugostepenu presudu nekadašnjem komandantu Vojske Republike Srpske generalu Ratku Mladiću, optuženom za ratne zločine u BiH od 1991. do 1995. godine. Pravni tim generala Mladića nada se da će biti uvažene žalbe odbrane na prvostepenu presudu. Mladićevi advokati ranije su tražili da se odgodi izricanje presude, dok oba branioce ne budu u mogućnosti da prisustvuju, ali je mehanizam taj zahtjev odbio. Komentarišući sutrašnje izricanje drugostepene presude nekadašnjem komandantu Vojske Republike Srpske, generalu Ratku Mladiću, predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić istakao je za radioteleviziju Republike Srpske da konačna presuda generalu Mladiću mora biti oslobađajuća ukoliko se bude gledalo činjenično stanje i materijalni dokazi. Ali, kako je naveo, sumnja u pravičnost Haškog tribunala, jer taj sud, kako je rekao, nije ispunio ni svoju ulogu, niti je utvrdio istinu. Ako bi gledali činjenično stanje, izvedene materijalne dokaze, onda očekujem oslobađajuću presudu. Nažalost, imajući u vidu praksu tog suda, imajući u vidu pogotovo opis načina izvršenja takozvanog krivičnog djela kroz tri UZP-a, onda zaista je vrlo mala vjerovatnoća da do toga dođe, a pogotovo će biti interesantno slušati to obrazloženje. I presuda koja počiva, kao i prva, i ne samo u ovom predmetu, koja počiva na izjavi lažnog svjedoka koji je sklopio sporazum o priznanju krivice sa Haškim tribunalom, upravo toliko i vrijedi koliko vrijedi taj sporazum. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da Haški tribunal do sada nije bio ravnopravan, te da Hag nije mjesto pravde i da nije uspio pomiriti narode u BiH. Mi ne mislimo da je Haški tribunal bio ravnopravan i da je mjesto pravde, da nije uspio pomiriti narode ovdje u Bosni i Hercegovini, da je donosio različite ocjene, različite presude i da, nažalost, praksa koja je do sada važi za tečaj generala Mladića, ja njega doživljavam kao vojnika i ne doživljavam ga kao ratnog zločinca kako pokušavaju da ga predstavi. Izricanje presude nekadašnjem komandantu Vojske Republike Srpske generalu Ratku Mladiću zakazano je za sutra, 8. juna, od 15 časova. Danas je obilježena 21 godina od ubistva nekadašnjeg komandanta garde Panteri Ljubiše Savića Mauzera. U Bijeljini i Kovačićima, Mauzerovom rodnom mjestu, prislužene su svijeće i položeno cvijeće, a pošta nekadašnjem komandantu garde Panteri odata je i na mjestu njegove pogibije, kod spomenika pored željezničke stanice u Bijeljini. Predsjednik udruženja garde Panteri Petar Cvjetinović ukazao je da nalogodavci ubistva Mauzera nikada nisu procesuirani, a izrazio je i nezadovoljstvo jer smatra da heroji proteklog rata padaju u zaborav.
Ljubiša Savić Mauzer, komandant garde Panteri i nekadašnji načelnik Uprave policije Republike Srpske, ubijen je 7. juna 2000. godine, a za ubistvo je osuđen Đorđe Ždrale na 20 godina zatvora, ali ne i nalogodavci i organizatori. Na Palama će sutra biti obilježeno 29 godina od stradanja 14 boraca Čete Petar Pandurević, koji su ubijeni u napadu muslimanskih snaga na srpske položaje na Trbeviću. Parasto s poginulim vojnicima biće služen kod Bjenstog spomen obilježja stanice na Palama. Muslimanske snage izvršile su 8. juna 1992. godine napad na srpske položaje u trenutku sahrane 45 boraca koji su ubijeni 4. juna u Žepi. Jake neprijateljske snage pokušale su da probiju oslabljenu odbrambenu liniju na Trbeviću i prodru u dubinu srpske teritorije. U napadu je poginulo 14 boraca Čete Petar Pandurević. Zajedno sa komandantom Čete Pandurević imala je 200 boraca, čuvala je srpske položaje na Trbeviću i obišla brojna ratišta širom Srpske. Trojice boraca ove čete imaju status ratnih vojnih invalida. Mjesna boračka organizacija Pale održala je sinoć sjednicu Skupštine na kojoj je izabrano novo rukovodstvo. Za predsjednika Skupštine mjesne boračke organizacije Pale izabran je Saša Knežević, učesnik odbrambeno-otadžbinskog rata, pripadnik Košarske brigade, a potom istoimenog bataljona do 1. oktobra 1993. godine kada odlazi na studije srpske književnosti u Novi Sad. Saša Knežević je sin odlikovanog poginulog borca Drage Kneževića. Novoizabrani predsjednik Skupštine mjesne boračke organizacije Pale Saša Knežević rekao je da su se demobilisani borci i članovi porodica poginulih boraca okupili da ostvare svoje pravo, da biraju i da budu izabrani. Većina nas koji smo učestvovali u ratu, učestvovali smo iz nekog drugog razloga i mnogo prije nego što je formirana vojska Republike Srpske i da smo čekali da se formira vojska, danas nikoga od nas ne bi ne bilo. Vjerovatno po istoj toj logici mi smo mislili da smo po nekakvom principu po kojem smo nas učlanjivali u pionire i u mladince, svi mi koji smo učestvovali u ratu i članovi boračke organizacije. Kada smo saznali da nismo, evo, odlučili smo da se učlanimo i da vidimo što možemo da učlanimo za ovu populaciju. U svim mjesnim odborima boračke organizacije Pale biće provedeni novi izbori, odnosno poništeni izbori koji su u boračkoj organizaciji Pale provedeni 2019. godine, najavili su iz inicijativnog odbora. Dakle, dosta je vječitih predsjednika, dosta je vječitih članova, borci će barem jednom godišnje ili dva put imati priliku da biraju svoje predstavnike u boračkoj organizaciji. Iz boračke organizacije opštine Pale prije nekoliko dana su se oglasili saopštenjem za javnost koje je potpisao predsjednik opštinske boračke organizacije Mihajlo Parađena, u kojem su istakli da se moraju primijeniti zakonski i podzakonski normativi prema kojima skupštine gradskih i opštinskih boračkih organizacija donose odluke i provode izbore u mjesnim boračkim organizacijama. Iz boračke organizacije opštine Pale protiv inicijativnog odbora najavili su pokretanje spora kod nadležnih organa. U Republici Srpskoj u posljednja 24 časa testirana su 292 laboratorijska uzorka. Virus korona potvrđen je kod 8 osoba, a preminulo je 6. Podaci su Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. U Istočnom Sarajevu nije potvrđen jedan novi slučaj zaraze. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske preporučio je da se svadbe i slične svečanosti, kad god je to moguće, organizuju na otvorenom i da se broj zvanica ograniči na najmanji mogući. U preporukama Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske za održavanje svadbenih svečanosti i sličnih događaja navodi se da maksimalan broj zvanica treba da bude u skladu sa trenutno važećim zaključkom Republičkog štaba za vanredne situacije. Za vrijeme boravka u objektu u kojem se organizuje proslava preporučuje se održavanje fizičke distance između gostiju te primjena svih drugih važećih higijensko-epidemioloških mjera. Za organizaciju svadbene svečanosti u skladu sa važećim mjerama odgovoran je organizator proslave. Organizator svadbene svečanosti vodi evidenciju prisutnih gostiju, a evidencija obuhvata ime i prezime i kontakt telefon. Osobe koje imaju simptome zarazne bolesti ili kod kojih postoji sumnja ili potvrđena COVID-19 infekcija, kao i oni koji su bili u kontaktu sa osobama sa sumnjom ili osobama sa potvrđenom COVID-19 infekcijom, ne smiju prisustvovati ovim proslavama.
Prilikom izvođenja muzike uživo potrebno je obezbijediti udaljenost od 4 metra između prostora za izvođenje muzike i stolova, a ne preporučuju se aktivnosti koje uključuju blizak fizički kontakt, kao što je ples, grljenje, ljubljenje i drugo, osim ako se ne radi o članovima istog domaćinstva ili osobama koje su uobičajeno u bliskom kontaktu. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 64.186 slučajeva virusa korona, a preminule su ukupno 3.733 osobe. Broj hospitalizovanih lica u Republici Srpskoj je 179. Djeca iz istočnog Novog Sarajeva, njih 21, otputovala su na 10-dnevno ljetovanje u Crnu Goru u okviru projekta Specijalizacija djece Republike Srpske, koji realizuju Javni fond za dječju zaštitu. Na ljetovanje i zajedničko druženje juče su otputovala djeca koja pripadaju višečlanim porodicama, korisnici prava iz socijalne i dječje zaštite, demobilisanih boraca i ratnih vojnih invalida, kao i talentovana djeca saopšteno iz opštine Istočno Novo Sarajevo. U saopštenju se napominje da projekat socijalizacije djece Republike Srpske pruža idealnu priliku za druženje djece iz svih dijelova Srpske kroz razne sportske i kreativne aktivnosti. Opštinska uprava Istočno Novo Sarajevo za sve mališane obezbijedila i neophodan džeparac, navedeno je u saopštenju. Mašinski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu sutra će obilježiti dan fakulteta kojim se obilježava 27 godina uspješnog rada i 62 godine tradicije visokoškolskog obrazovanja u području mašinske struke. U okviru svečanosti biće održana i promocija mastera i diplomiranih inženjera mašinstva, saopšteno iz Mašinskog fakulteta. Navedeno je da će ovaj događaj biti organizovan u prostorijama fakulteta u uskom krugu zvanica i uz poštovanje svih epidemioloških mjera. Kinoteka Republike Srpske večeras i sutra na Palama organizuje filmoteku posvećenu britanskoj komičarskoj trupi Monty Python. Večeras je na filmu Žitije Brajanovo, a sutra će biti prikazan film Smisao života iz 1983. godine. Filmoteka će se održati u bioskopskoj sali Kulturnog centra Pale sa početkom u 19. časova, a ulaz za publiku je slobodan. Premijer Srbije Ana Brnabić izjavila je da su izmjene Ustava u oblasti pravosuđa jedna od najvažnijih karika za poboljšanje kvaliteta života građana Srbije i da je u tom smislu važno ojačati vladavinu prava. Brnabićeva je u obraćanju na posebnoj sjednici Skupštine Srbije posvećene prijedlogu za izmjenu Ustava u oblasti pravosuđa istakla da je to veoma važna tema za vladu Srbije i jedan od tri ključna prioriteta. Ono što moramo da uradimo jeste da ojačamo vladavinu prava u Republici Srbije. To će svakako posledično dalje dovesti do rasta prosečnih plata, rasta penzija u Republici Srbiji, u oblasti vladavine prava, naravno, do osjećaja građana da su svi jednaki pred zakonom, da pravda nije spora, ali dostižna, već da je i brza i dostižna u Republici Srbiji, a da je pravosuđe u ovoj zemlji svakako nezavisno, ali takođe i odgovorno i mnogo, mnogo efikasnije nego što je danas. U fabrici namjenske industrije Sloboda u Čačku sinoć se zapalio komad baruta, ali to nije izazvalo požar niti eksploziju, rekao je generalni direktor te kompanije Zoran Stefanović. Riječ je o pripali sitnog komada baruta, to je bljesnulo u trenutku, ali nije bilo požara niti eksplozije. Naše dežurne ekipe su bile na licu mjesta i mogle su to da osmotre, rekao je Stefanović, istakavši da je ugašen požar koji je izbio u magacinskom prostoru fabrike u noći između četvrtka i petka, a da specijalizovane ekipe treba da pregledaju taj prostor. Stefanović je naveo da se očekuje da će tokom dana nadležni organi uz konsultaciju sa rukovodstvom fabrike dati odobrenje da se radnici sutra vrate na posao. Iz svijeta, visoki zvaničnik Olimpijskog komiteta Japana Yasushi Morija izvršio jutro samoubistvo skokom pred voz podzemne željeznice, javila je televizija Nippon pozivajući se na policijske izvore. Policija vodi istragu o motivima zbog kojih je Morija izvršio samoubistvo, navodi se u izvještaju. Jedan od zvaničnika Olimpijskog komiteta Japana izjavio je u petak, 4. juna, da je zemlja pod pritiskom da održi Olimpijske igre u Tokiju, iako se javnost tome protivi zbog pandemije COVID-19. Početak takmičenja planiran je za nešto manje od 2 mjeseca. I sveta još nekoliko vijesti.
Ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je danas zakon o istupanju Rusije iz sporazuma Otvoreno nebo. Ovaj pakt omogućava avionske izviđačke letove iznad država koje su njegove potpisnice. Avioni koji učestvuju u ovim misijama nisu naoružani. Rusija je saopštila da je odluka Sjedinjenih Američkih Država da se ne uključe ponovo u ovaj pakt politička greška u vrijeme kada se Moskva i Vašington pripremaju za summit svojih predsjednika ovog mjeseca. Sjedinjene Američke Države su u maju 2020. godine počele proceduru o povlačenju iz sporazuma, a proces je dovršen 22. novembra. Rusko ministarstvo spoljnih poslova objavilo je 15. januara početak procesa istupanja Rusije, podsjeća Sputnik. Ruski bloger Aleksej Navalni prebačen iz zatvorske bolnice nazad u zatvor u Pokrovu u kojem služi zatvorsku kaznu, saopštili su danas zvaničnici. Predstavnik zatvorske uprave izjavio je da će Navalni putem video veze prisustvovati sudskom saslušanju povodom njegove tužbe protiv zatvora, prenio je TAS. Reuters podsjeća da je Navalni stupio u štrajk glađu kraj marta sa zahtjevom da dobije bolju medicinsku njegu u zatvoru. On je obustavio štrajk glađu u aprilu nakon što mu je ukazana medicinska pomoć. U sudaru dva ekspres voza na jugu Pakistana danas je poginulo najmanje 38 putnika, saopštile su vlasti. Oko 20 putnika i dalje je zarobljeno u olupini jednog voza, rekao je Umar Tufaili, šef policijskog okruga Godki u provinciji Sindh gdje se sudar dogodio u zoru. On je dodao da vlasti pokušavaju da na lice mjesta dopreme tešku mehanizaciju radi spasavanja ljudi koji su i dalje blokirani, prenio je AP. Prvi voz je iskočio iz ješina, a ubrzo je u njega udarila druga kompozicija. Za sada nije poznat uzrok ovog događaja. Ministar željeznice Azam Svati izjavio je da pored 38 mrtvih ima nekoliko desetina povrijeđenih lica. Dnevnik je završen, a u nastavku programa od 20 časova ne propustite emisiju Obrazovni mozaik. U Banja Luci je održan sastanak delegacija SNSD-a i HDZ-a BiH. Nema izborne reforme u BiH bez usaglašenog stava u izboru članstva predsjedništva BiH zaključeno na sastanku. Sutra izricanje presude generalu Mladiću. Hag nije mjesto pravde, poručio Dodik. Haški sud nije ispunio svoju ulogu, naveo Savčić. U Bijeljini danas obilježena 21 godina od ubistva nekadašnjeg komandanta Garde Panteri Ljubiše Savića Mauzera. Nalogodavci i organizatori ubistva nikada nisu procesuirani. U Republici Srpskoj virus korona potvrđen kod još 8 osoba, 6 smrtnih slučajeva. U istočnom Sarajevu nisu registrovani novi slučajevi zaraze. Svadbe i druge svečanosti održavati na otvorenom kad god je to moguće, preporučio Institut za javno zdravstvo Srpske. Vrijeme sutra, sunčano.